U 19. kolu Srpske lige Istok fudbaleri Radničkog savladali su na domaćem terenu Budućnost iz Popovca rezultatom 6-1. Golove za Bele postigli su Colić 2, Ristov 2, Tošić i Dimitrov po 1. Strelac jedinog gola za goste bio je Galić. Iako su gledaoci mogli da vide brojne golove, meč je obeležilo isključenje Alekse Petrovića. Dobio je 2 žuta, a potom i crveni karton kada je Radnički vodio sa 5-0. Postigli smo što je jako bitno za nas i golovi iz prekida da budemo malo raznovrsni, ostali su došli iz prelepih akcija, mislim da je publika uživala, zadovoljni smo igrom u prvom poluvremenu i tu kvalitetnu igru ispratio je i rezultat koji je sasvim bio realan. Možda smo u nekim situacijama mogli bolje u 16 metara, ali otišli smo na poluvremenu sa tom velikom razlikom. U drugom poluvremenu smo hteli da razigramo ostale igrače, pokušavamo da vratimo neke koji su već duže na listi povređenih, kao što je Neca Petrov, dobio je minute i nadamo se da će da se priključi što pre i da nam pomogne do kraja prvenstva. Onim čime ne možemo da budemo zadovoljni je isključenje Alekse Petrovića, bespotrebna 2 žuta kartona, mislim da je sudija pokvario ovu utakmicu na 5-0, ostajemo bez igrača koji nam je jako bitan, a koji je pod kartonima protiv Trojala u Kruševcu, tako da eto, iz kola u kolo mi se žalimo na suđenje i eto, i sad posle 5-0, umjesto da utakmica bude mirna i da publika uživa, mi smo došli u situaciju da igramo sa 10 igrači, da igrači budu nervozni, ali sa tim moramo da nastavimo da živimo, radimo i idemo dalje. U 26. kolu druge muške košarkaške lige Srbije košarkaši Pirota slavili su u hali Kej pošto su ubedljivo pobedili Kolubaru iz Lazarevca sa 102-81. Se dogovorili sa sastanka, to smo realizovali, da kažem da maksimalno ozbiljno shvatimo ekipu Lazarevca, mi smo znali da smo kvalitetni u njihovom trenutku i sve, da je sve na našoj strani, ali da ne dođe do nekog podcenjivanja. Drugo je bilo da pariramo u skoku, mi smo protiv najbolje napadačke skakačke ekipe bili bolji u tom elementu, tako da smo napravili čak i prostor da se razigramo i da odmorimo ove nosice što uvijek igraju preko 30 minuta, danas nisu bili puno na trenu i da kažem jedna lagana utakmica za vođenje. Znači, ostaje još 4 utakmice da odigramo, da rasporedimo minutažu i da budemo plasirani što bolje na tabelu. Sljedeći nedelju najteži mogući zadatak protiv evidentno najbolje ekipe u ligi. Tako, znači sljedeće nedelje protiv BKK i BKK Radničkog Crvenog Krsta gostujemo. Mi smo jedni od retkih koji su pobedili tu ekipu, tako da znamo kako se njima odigramo. Sad tu treba puno skautinga i puno pripreme za tu utakmicu od ponedeljka, se spremamo, idemo da pobedimo i tamo. Rukometašice Pirota izgubile su na gostovanju u Kuršumliji. Ekipa Mladosti na poluvremenu je vodila sa 20-13, dok je meč završen rezultatom 43-25. Ženski rukometni klub Pirot učestvovao je i na sportskim igrama mladih u Lapovu. Takmičile su se igračice 2010. godišta i mlađe. Pirotske rukometašice izgubile su od državnog prvaka ekipe Kraljeva rezultatom 23 i od rukometašica Umčara sa 13-4. Pobedile su ženski rukometni klub Osipaonica sa 4-3. Ovo je bilo prvo učešće naših mlađih igračica na nekom takmičenju. U drugoj ligi Morava za rukometaša omladinski rukometni klub Pirot u prvom kolu dočekuje Mladost iz Niša. Prvenstvo počinje 31. marta. Prema rečima trenera omladinskog rukometnog kluba Pirot Saše Ljubinkovića, tim je pojačan sa dvojicom igrača iz Knjaževca i dvojicom iz Bele Palanke. Meč ORK Pirot, Mladost iz Niša, igra se 31. marta u hali Kej u 20 sati. U 15. kolu druge lige Istok odbojkaši Pirota savladali su ekipu Borca iz Paraćina rezultatom 3-1, po setovima 23-25, 25-16, 25-20 i 26-22. U narednom kolu pirotski odbojkaši gostuju ekipi Desetke iz Niša u subotu 30. marta u 16:30. Pionirke i predpionirke ženskog odbojkaškog kluba Pirot izgubile su u Nišu od omladinskog rukometnog kluba Desetka. Seniorke su pauzirale, a za vikend očekuju odbojkaški klub Stampedo iz Niša. Utakmica se igra u nedelju 31. marta u 14 sati u hali Kej. U 12. kolu Prve lige Srbije za žene fudbalerke ženskog fudbalskog kluba Radnički iz Pirota juče su na gostovanju u Novom Sadu remizirale sa Moskvom. Meč je završen bez golova. U narednom kolu u nedelju 31. marta u 16 sati pirotske fudbalerke odmeriće snage sa pravim damama iz Beograda. Minulog vikenda takmičarke kluba ritmičke gimnastike Sirene učestvovale su na međunarodnom turniru u Sofiji Constellation of Beauty u organizaciji gimnastičkog kluba Lokomotiv. Takmičenje je trajalo 4 dana u individualnim i grupnim vežbama.
pirotske sirene nastupile su u petak u B individualnom programu i postigle odlične rezultate. Mila Jonović u vežbi sa loptom zauzela je treće mesto, Luna Jonović u vežbi sa trakom prvo mesto i Kristina Stojmenov u vežbi sa trakom prvo mesto. Osim sirena na takmičenju u Sofiji, učestvovale su i takmičarke beogradskog Partizana i gimnastiksa iz Niša.